Događalo se da su u crkvenom kalendaru spomendani nekih svetaca pomicani iz jednog dijela godine u drugi. Tako je blagdan Svetog Matije, koji se nekad obilježavao na današnji dan 24. veljače, pomaknut na svibanj, pa su nam neke zimske izreke vezane uz taj blagdan postale besmislene. U crkvenim kalendarima po imenima se jasno razlikuju Sveti Matej apostol i evanđelist, čiji je spomendan u rujnu, i Sveti Matija, apostol koji je zamijenio Judu Iškariotskog, a danas mu je spomendan u crkvi 14. svibnja. Međutim, u puku vrlo često oba ta dva sveca imaju isto ime. Pa je recimo u čakavštini to vrlo često Sveti Mate za oba dva ili Sveti Matij. Kako bi se razlikovali, znaju dobiti još jedan dodatak uz ime. Tako je recimo negdje u trogirskom kraju ovaj Sveti Matej koji je u rujnu, on je Matij Vinotok ili Vinotok, jer je to rujan, doba mladoga vina. Dok je Sveti Matija Matij Vinoriz ili Vinoriz. Zašto? Zato što se on slavio 24. veljače, a to je doba rezidbe vinove loze. Zato i neki Podravci, Kajkavci kažu Matija reže, iz istog razloga što se obilježavao spomendan u veljači u doba rezidbe. I mnoge izreke vezane uz blagdan Svetog Matija apostola bile su vezane uz njegov spomendan u veljači. Osobito je česta jedna meteorološka izreka koja se pojavljuje u različitim varijacijama na vrlo širokom govornom području. Ako mate ne najde leda, onda ga načinja. Ili Sveti Mate lijed razbija, koga ni ga načinja. Štokavci obično kažu Sveti Matija led razbija, ako ga nema onda ga sprema. I to je jasno da se to odnosi na veljaču. Isto tako pomicanjem datuma spomendana sveca postala je besmislena i poslovica koja recimo kod Čakavaca glasi vrti se ko Sveti Mate oko poklad, odnosno vrti se ko Sveti Matija oko poklada, jer su poklade u pravilu u veljači, a nikada nisu u svibnju. Tako je pomicanje spomendana, koje se dogodilo nakon drugog Vatikanskog koncila, unijelo pomutnju u našoj etnolingvistici.